Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Pratite specijalnu emisiju posvećenu petoj islamskoj dužnosti ili tihadžu. Moj večerašnji gost, potpredsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji i predsjednik Komisije islamske zajednice za hadž, profesor Rešat Efendija Pojević. Profesor, assalamu alaikum i hvala vam što ste izdvojili vrijeme da govorite s nama o velikoj islamskoj dužnosti ili tihadžu. Alaikum salam. Na samom početku, recite nam sam istorijat organiziranja hadža preko Mešihata islamske zajednice. Bismillahirrahmanirrahim. Koristim priliku da na samom početku ove emisije, odnosno našeg razgovora i govora o hadžu, poselamim sve gledalce televizije, vaše televizije i naravno pozdravim one koji nisu muslimani. Kada je riječ o hadžu, hadž je peti ili kruna temelja ili propisa vjere Islama, kao što je poznato u skladu sa hadisom poslanika alejhi salatu vesselam, u kojem nas upoznaje Islam se temelji na pet osnovnih principa, dakle šehadet, iskrena vjera u Allaha dželešanuhu i vjerovanje da je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji Božji poslanik, zatim namaz, zekat, post, a naravno kao kruna svemu tome ili kruna vjere svake osobe jeste da obavi hadž ukoliko je u mogućnosti. Islamska zajednica kojoj pripadamo, obzirom kada govorimo o historijatu organiziranja hadža, je tradicionalno bila uključena u organiziranje ovoga ibadeta, odnosno ovoga putovanja i sprovođenju ove aktivnosti. Međutim, ukoliko se historijski analizira način organiziranja hadža na ovim prostorima, dakle, možemo napraviti razliku između dva perioda. Dakle, period prije uspostavljanja Mešihata islamske zajednice Sandžaka ili prije 1994. godine i period nakon organiziranja Mešihata islamske zajednice Sandžaka. Kada se govori o onom prvom periodu, dakle, postojanja jedinstvene islamske zajednice za cjelokupan prostor Jugoslavije, broj hadžija sa ovih prostora je bio veoma mali. Dakle, on se kretao od svega jedan ili dva do možda desetak hadžija i to u godinama koje su, dakle, neposredno, da kažemo, blizu sa ovim periodom osnivanja Mešihata. Zašto je bilo tako? Vjerovatno zato što se nije dovoljno govorilo o ovoj dužnosti, zato što su bili organizatori možda nedovoljno zainteresovani za ovaj prostor, zato što se nije puno vremena i prostora posvećivalo ovome ibadetu i zato što se prosto nije osjećala potreba možda u tom vremenu na ovome prostoru da se ljudi što je moguće više opredijele za obavljanje ove pete islamske dužnosti, odnosno da krunišu svoju vjeru. Neposredno nakon zaokruživanja organa ili uspostavljanja organa tada islamske zajednice na ovom prostoru, nakon, kako bih rekao, raspada bivše Jugoslavije i odvajanja republika, došlo je i do cijepanja tijela muslimana islamske zajednice i na svim prostorima republika članica Jugoslavija, sada već posebnih država, došlo je do organiziranja posebnog sistema, pa i na ovom našem sandžačkom, odnosno srbijanskom prostoru. 1994. godine je Mešihat islamske zajednice, dakle, u sam vrh svojih aktivnosti i prioriteta kojima se je posvetio, bilo je organiziranje hadža. Dakle, mogu spomenuti da je Medresa Gazi Isa Beg obnovila svoj rad ili povratila svoje ime upravo te godine 1994. obnovila rad 1990. kao istureno odjeljenje i prva aktivnost nakon, kako bi rekao, udaranja temelja odgojno-obrazovnim institucijama bila je i organiziranje hadža, odnosno odlaska put časnih mjesta Mekke i Medine, tako da je te 1994. godine putovala prva grupa, mala grupa, ali važna i vrijedna, dakle mala, ali mnogo veća u odnosu na ranije grupe koje su prije toga putovale, dakle tada je 24 osobe sa prostora Sandžaka se uputilo put Mekke i Medine, dakle predvođeni glavnim muftijom, i od te godine pa do danas, dakle od 1994. do ove 2013. godine Mešihat islamske zajednice svake godine organizira putovanje na hadž. Valja spomenuti da je skoro svake godine od 1994. do ovih godina zadnjih bio primjetan rast broja zainteresovanih za putovanje, a što naravno govori u prilog da su ovi naši prostori
svjedočili jednoj, da kažemo, ekspanziji vjerske svijesti, odnosno vraćanje ljudi vjeri i samim tim osjećaja potrebe i važnosti da pored ibadeta koje su prakticirali, što je moguće većem, dakle, broju, taj broj se je stalno povećavao, isto tako i broj onih koji su putovali na hadž se iz godine u godinu povećavao. Dakle, to je trend rasta je bio do negde 2005. ili 2006. godine, kada je poznato je 2007. godine pokušaj brutalnog otimanja islamske zajednice i paraliziranja svih njenih institucija, svih njenih aktivnosti, uključujući i aktivnost hadža. Naravno da oni koji su planirali agresiju na islamsku zajednicu i njeno otimanje, odnosno ovladavanje čelnim pozicijama, nisu u tome uspjeli i nisu uspjeli paralizirati hadž, tako da je aktivnost hadža, kažem, nastavljena i od 2007. godine. Istina da je broj zainteresovanih u tom periodu se smanjio za određeni procenat, ali ne puno veliki. Ono što je također važno spomenuti kad je riječ o broju hadžija, jeste da je u zadnje, dakle, prošle godine i ove godine od 2011. i 12. dakle, nemoguće putovati, dakle, nismo organizirali putovanje na hadž autobusima zbog poznatih problema koji se dešavaju na tom arapskom prostoru, posebno u Siriji. Dakle, prosto nismo se htjeli, ni mi kao organizator, odnosno islamska zajednica, ani hadžije koji se odluče ići tim putem, dovesti u pitanje, dakle, njihove živote i ugroziti njihovu bezbednost. Dakle, kada se ukupno zbroji broj lica koja su u ovom periodu 94. do ove godine obavili hadž posredstvom mešihata, dobija se jedna zaista impozantna brojka, dakle, cifra od skoro, dakle, bukvalno 2799, dakle, skoro 2800 osoba je sa prostora Sandžaka obavila ovu petu islamsku dužnost i krunisala svoju vjeru islama, samim tim pokazala svoju, da kažemo, vrhunsku svijest o tome šta znači hadž i koje su njegove poruke, a samim tim i njegovu osjetila potrebu i njegovu energiju za svoj život, odnosno suočavanje sa brojnim iskušenjima i problemima sa kojima mi muslimani ovih prostora smo prosto svakodnevno njima izloženi. Spominjali ste probleme kroz koje mešijate islamske zajednice i islamska zajednica uopšte prošla, ali ove godine Ured za hadž ili ti sama institucija hadža je pretrpjela velike probleme. U javnosti se spekuliše da hadž neće biti organiziran ove godine preko mešijate islamske zajednice. I šta je mešijat učinio po tom pitanju? Naravno, kako sam malo prije spomenuo, otvorena ili brutalna agresija na islamsku zajednicu traje od 2007. godine. Ta aktivnost ugrožavanja vitalnih ustanova ili, da kažemo, organa, uključujući aktivnosti u islamskoj zajednici, nije zaobišla ni hadž. I, dakle, islamska zajednica je u jednom periodu cjelokupan posao organiziranja hadža vodila na nivou vjersko-prosvjetne službe i ljudi koji su tu službu vodili, dakle, jednog rukovodioca i sekretara koji bi čitavu proceduru vezanu za hadž, dakle, mislim na onu tehničku od upisa, pripreme dokumentacije, završili. U jednom momentu islamska zajednica je procijenila, obzirom na stalni rast broja zainteresovanih, odnosno hadžija, da je bilo potrebno uspostaviti poseban ured za hadž po ugledu na ono što je učinio rijast islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Zaista tako smo i učinili. Međutim, iz godine u godinu taj ured i njegovo postojanje nisu pokazali da je donio nekakve posebne novine, posebne rezultate. Naprotiv, nije bilo nikakvih rezultata. Islamska zajednica se suočavala sa brojnim propustima u radu toga ureda. Naravno, sada ti propusti se mogu nekada smatrati objektivni, nekada subjektivni, ali sve ono što se izdešavalo u zadnjim mjesecima ukazuje da je itekako postojala sprega između svega onoga što se desilo oktobra 2007. godine i što se dešavalo do danas i da postoji itekako veza između opstruiranja rada ureda, odnosno nazadovanja u organiziranju hadža sa postojanjem ureda i njegovog čelnog čovjeka u odnosu na vrijeme kada ured nije postojao. I šta se desilo? Dakle, jednog momenta, dakle, kulminiralo je sve zadnjim hadžom, dakle, hadžom 2012. godine, kada je mešihat islamske zajednice u Srbiji prosto nije mogao prihvatiti sve ono što se je učinilo od propusta u organiziranju hadža i kada je prosto onaj koji je bio najodgovorniji za sve to što se desilo, odnosno propuste,
bio pozvan na odgovornost, odnosno da objasni šta je bio razlog da su naši hadžije imali skraćen boravak u Mekki, skraćen boravak u Medini, da su torbe hadžijske kasnile nekoliko mjeseci, da i dan danas nisu sve torbe hadžija došli i tako dalje. Prosto su to propusti koji preko kojih se nije moglo preći i tada čini mi se da je bilo negdje u decembru mjesecu 2012. godine donijeta je odluka o prosto ukidanju ovoga ureda, a samim tim i razrješenju njegovog rukovodioca Bekira Makića, da bi kasnije, dakle, polovinom ove godine sve to kulminiralo da je navodno pomenuti Makić izašao u javnost sa tvrdnjom da on ne želi, da njegovo dostojanstvo ne dozvoljava da potpiše svoju smenu, a upravo je činjenično stanje potpuno drugačije. On je smijenjen na sjednici Mešihata u decembru, a ne onda kada se je on pojavio u javnosti, da je u tom momentu vjerovatno u konsultaciji sa nekima sa kojima je vjerovatno bio u konsultaciji svo vrijeme od 2007. do danas, odlučio da pokuša paralizirati aktivnost po ovom pitanju. Tada je, dakle, odbio vratiti dokumentaciju, svu potrebnu dokumentaciju koja se je ticala hadža, odbio je vratiti pečate agencije koju je uspostavio, odnosno registrirao, navodno zbog potrebe da se ona registrira i tako dalje. I tada su naravno nastali, možemo reći, određeni problemi ili potrebe da se po ovom pitanju ozbiljnije krene u akciju, i tada je Islamska zajednica, dakle, zadužila određenu, imenovala komisiju na čijem sam ja čelu, dakle, da se ovim pitanjem pozabavi. Naravno da smo upoznali nadležne u Ministarstvu za hadž Saudijske Arabije posredstvom Saudijske ambasade. Izvršene su određene promjene, dakle, namjesto Bekira Makića imenovana nova osoba koja se je, kada je došla u Saudijsku Arabiju, naravno suočila sa potrebom da se sva dokumentacija koja je bila prethodno na njegovo lično ime, dakle, ime Bekira Makića, trebala prevesti na Mešihat Islamske zajednice, a to je procedura, oni koji znaju kako funkcionišu ti sistemi, posebno službe, oni znaju da to traži, iziskuje posebno vrijeme i tako dalje, posebno strpljenje, ali kada je riječ o ovome, ja želim pohvaliti, dakle, našu saradnju sa Ministarstvom za hadž, sa službama koje su zadužene za ovo pitanje. Posebno želim pohvaliti rad Saudijske ambasade u Sarajevu, koja je izvršila blagovremeno sve potrebna obavještenja nadležnih u Saudijskoj Arabiji, tako da je ova procedura, mogu reći, trenutno u završnoj fazi. Oni koji su se nadali da ove godine neće biti hadža posredstvom Mešihata, odnosno da Mešihat Islamske zajednice neće organizirati hadž, ja ih želim razočarati. Dakle, eto, na njihovu žalost, a na radost svih iskrenih muslimana, hadž se organizira od 1994. godine i ove 2013. ako Bog da, će se hadž organizirati. Dakle, mi smo u završnoj proceduri, dakle, svi sa onom papirologijom koja se tiče Ministarstva za hadž. Neke prosto tehničke stvari su još ostale koje se ovih dana završavaju. Mešijet Islamske zajednice je pokrenuo akciju upisa za hadž. Ovih dana, dakle, na džamijama u Sandžaku su osvanule plakate u kojima se obavještavaju svi oni koji su zainteresovani za hadž da se mogu i kako se mogu upisati i gdje. Tako da, eto, kažem, oni koji su htjeli paralizirati Mešihat Islamske zajednice po ovom pitanju nisu u tome uspjeli. Pokazali su svoje pravo lice, dakle, pokazali su da su svo ovo vrijeme emanet koji im je povjeren od Islamske zajednice zloupotrijebili taj emanet, nije su ga ispunili, dakle, učinili su veliki grijeh prema Allahu dželešanuhu. S druge strane, imali su stravične namjere da na ovaj način nanose zlo Islamskoj zajednici, to nisu uspjeli, i naravno da nakon svega toga dolazi kazna uzvišenog Allaha dželešanuhu, odnosno poniženje istih, jer onaj ko pokuša poniziti iskreni rad i trud jedne islamske zajednice, sigurno je da će mu se lično vratiti od uzvišenog Allaha dželešanuhu poniženjem i padom kod ljudi. Dakle, ja još jednom podvlačim da će se, ako Bog da, inšala, ove godine organizirati hadž, i pozivam sve one koji su zainteresovani da se upišu, jer broj onih koji mogu putovati ove godine je ograničen. Valja napomenuti, dakle, to sam ispustio kazati, da zbog čega sam i pohvalio rad Saudijske ambasade i Ministarstva za hadž, da je ove godine prosto išla preporuka ministarstva i posredstvom ambasada da svi organizatori se
uzdrže od organiziranja hađa, odnosno da ove godine ne organiziraju hađ iz razloga što se vrši jedno veliko proširivanje harema i dakle građevinski radovi su u toku, tako da zbog tih radova koji se vrše direktno na jednoj strani harema, dakle preporuka je da što manji broj hađija ove godine putuje. Isto tako, obzirom da je pomenuti Makić odbio vratiti agenciju koja je oformljena, odnosno registrirana za potrebe Mešihata, uzrokovao da se je morala registrirati nova agencija, a postojala je dakle prosto preporuka ili stav nadležnih organa u Saudijskoj Arabiji da se to ne može učiniti. Međutim, kada smo mi u pitanju, ako Bog da inšallah, to je već završeno, tako da eto, iz tog razloga sam pohvalio saradnju koja se je po ovom pitanju i razumijevanje koje se je imalo prema nama. Dakle, ima hadža, bilo ga je i bit će ga ako Bog da inšallah. Oni koji prave probleme, koji su uzrokovali probleme, njih može da ne bude i njih nema. I ako Bog da inšala, dakle, nadamo se da će ovogodišnja organizacija hađa pokazati da bez obzira na sve okolnosti sa kojima i probleme sa koji su se iz godine u godinu predstavljali kao otežavajuća okolnost ili obrazloženje ili opravdanje za brojne propuste, nadamo se da ove godine tih propusta neće biti, da će biti godina za pamćenje, tako da eto, ja lično molim uzvišenog Allaha Dželešanu i kažem, spreman sam kao i svi moji saradnici uložiti maksimalan svoj trud i napor da ovogodišnji hadž bude onakav kakav i priliči, da naši hadži, ako Bog da inšallah, budu smješteni što je moguće bliže haremu, odnosno Kjabi, da je što je moguće više namaza provedu u haremu, odnosno obave u Kjabenskom haremu, pošto je poznato da iz prošlih godina naši hadžije su stanovali malo dalje, ili prilično dalje i da je bio prosto nemoguć pristup svakom namazu, već su ljudi u haremu Kjabe, već su ljudi svega nekoliko namaza u toku svog, recimo, desetodnevnog boravka u Mekki bili u prilici klanjati u haremu. Dakle, prosto želim da naši muslimani sa ovih prostora imaju razumijevanje za ovo blago kašnjenje, međutim, islamska zajednica i prošlih godina nije aktivnost po pitanju hadža imala znatno ranije. Dakle, mi smo tek izašli iz mjeseca Ramazana u kojem je bilo puno ramazanskih aktivnosti. Dakle, evo, odmah nakon Ramazana i Bajrama mi smo se u potpunosti posvetili hadžu i ako Bog da u nekoliko narednih 10, 15 ili možda do 20 dana bit će otvoreno upisivanje. Dakle, broj onih koji mogu putovati je ograničen, tako da svi oni koji razmišljaju u tom pravcu, dakle, ja im preporučujem da požure, jer nakon što se broj koji je predviđen za ovu godinu ispuni, dakle oni neće moći ove godine putovati, već će biti u obavezi, odnosno morati da čekaju iduću godinu. E sad, oni koji vas gledaju i slušaju i čuju da je počeo upis, oni se pitaju da li da se upišu, da se vratimo, ko je dužan obaviti hadž? Dakle, ovu smo emisiju počeli sa hadisom poslanika alejselatu vesselam u kojem kaže da je vjera islam počiva na pet osnovnih principa ili temelja i da jedan od njih jeste hadž kao kruna svih ibadeta. Zašto islamski učenjaci hadž smatraju ili tretiraju krunom ibadeta? Zato što on u sebi objedinjuje i prosto poručuje ili daje poruku koju svi drugi ibadeti pojedinačno daju, odnosno poruku i rezultat i efekat kojeg svi ostali ibadeti daju. Dakle, Allah Dželešanuhu je dao da u određenim ibadetima je izražena ta, da kažemo, tjelesni oblik njihovog izvršavanja. U drugima postoji materijalni oblik, odnosno novčani oblik u njihovom izvršavanju, duhovni i tako dalje, kao što je slučaj sa zekijatom, sa postom, sa namazom i tako dalje. Kod hadža imamo, dakle, sve ovo objedinjeno. Dakle, pored toga što čovjek napaja svoju dušu obavljanjem hadža, odnosno gledanjem u Bejtullah, odnosno Kjabu, on je potrebno i da umori svoje tijelo u izvršavanju obreda hadža, ali je isto tako potrebno i da uloži određena materijalna sredstva, i to značajna, kako bi mogao otputovati u Saudijsku Arabiju i naravno u tom periodu svoju porodicu opskrbiti svim potrebnim finansijskim sredstvima. Međutim, ipak kada se to ima, s druge strane, kada se ima u vidu i nagrada koju uzvišeni Allah Dželešanuhu daje za hadž, onda se tek tu može razumjeti ono što su islamski učenjaci zaključili da je hadž kruna svih ibadeta. Jer Allah Dželešanuhu
preko svog poslanika, odnosno poslanika alejhi salatu vesselam nas upoznaje, dakle, a poznato je da kada poslanik alejhi salam govori, to je oblik objave koju Allah dželešanuhu šalje njegovom umetu i njegovim sledbenicima, da osoba koja obavi hadž, pa ne bude u toku obavljanja hadža činila nikakve grijehe, dakle, male niti velike, ne bude se svađala s ljudima, dakle, ne bude umanjivala nagradu koju Allah dželešanuhu daje, vratit će se kao oproštena od grijehe, kao onoga dana kada je došla na ovaj svijet, dakle, svojim rađanjem. Dakle, nagrada za hadž jeste oprost od grijeha. Prema tome, sada govorimo, dakle, sve sam ovo spomenuo zbog jedne činjenice, proste da ljudi razumiju koje je mjesto hadža na toj lestvici vjednovanja kod uzvišenog Allaha dželešanu. Dakle, ona osoba koja je postila mjesec Ramazan, koja obavlja namaze, koja je dala zekijat, koja iskreno svjedoči da je Allah dželešanu jedan jedini gospodar i stvoritelj, da je poslanik alejhi salatu vesselam Muhammed Allahov dželešanu rob i poslanik, dakle, ne smije i ne može da sada kaže sve ovo je u redu, ali eto, hadž, neka on malo stane, neka on malo pričeka, možda će doći neko bolje vrijeme, mlad sam ja, još malo imam neraščišćenih računa, imam nekih potreba i tako dalje, niz, dakle, ili neograničeno obrazloženja ili opravdanja koje ljudi spominju kad je riječ o hadžu. Osoba koja se smatra obveznikom da izvrši hadž, pored toga da je pametna, punoljetna, pripadnik islama, dakle, kada ispuni ono što je spomenuto u ajetu, وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. Ljudi su radi Allaha dželešanuhu dužni obaviti hadž ako su u mogućnosti. Šta obuhvata mogućnost ili šta ona znači? Mogućnost prema mišljenju islamskih učenjaka znači da je osoba tjelesno zdrava, dakle da njeno tijelo je u stanju da podnese napor putovanja, da ima dovoljno novca za putovanje, dakle da plati troškove putovanja i boravka i da je bezbjedna na putu. Dakle, te tri stvari kada se objedine u osobi koja je pametna, punoljetna i pripadnik islama, one joj ne dozvoljavaju da odloži obavljanje hadža. Zašto? Zato što Allah dželešanuhu je učinio da hadž onog momenta kada osoba ispuni uslove je obavezan da se izvrši. Odlaganje hadža povlači veliku odgovornost i prema hadisima poslanika alejselatu vesselam, kazna za onoga koji preseli sa ovoga svijeta, a bio je u mogućnosti da obavi hadž, a nije ga obavio, jeste velika. Čak se spominje da oni ljudi koji presele sa ovoga svijeta, a bili su u mogućnosti obaviti hadž, a nisu ga obavili, drugim riječima bili su obavezni, a nisu ga obavili, dakle, čak se spominje da nisu preselili kao sledbenici iskrenog šehadeta, već kao pripadnici nekih drugih vjera. Dakle, prosto ne želim citirati bukvalno hadise, onako kako je poslanik alejselatu vesselam spomenuo, da ne bi neko pogrešno razumio moju poruku, ali želim kazati da nagrada za hadž je potpuni oprost od grijeha, energija koju hadž donosi, njegovo obavljanje, jeste velika, ona je potrebna svakome, posebno je potrebna danas nama. Poruka hadža i simbolika hadža je velika. Dakle, hadž nas uči prosto kako da funkcionišemo u životu. Tu je jedna velika lekcija koja je potrebna svima nama. Prvo, gdje se to obavlja hadž? To je Mekka, to je Bejtullah, dakle Kjaba. Ta Kjaba ili ta Mekka jeste prostor ka kojem se svi muslimani svijeta okreću prilikom obavljanja namaza, na bilo kojem mjestu. Dakle, i mi koji obavljamo namaz 10, 20 ili 50 ili 80 godina, prosto je neshvatljivo da ako smo u mogućnosti da otputujemo i vidimo tu Kjabu, to ne učinimo. Dakle, na prvo mjesto osoba rješava tu dilemu u sebi, odnosno tu zagonetku i obezbeđuje sebi tu sliku za kojom je žudila čitav svoj život. Dakle, da svojim očima vidi Kjabu, prvu kuću, kako je spomenuto u kuranskom ajetu, koju je Allah dželešanuhu na ovoj zemlji podigao. Zatim, kreće se prostorom kojim su hodali poslanici od Muhammeda alejselatu vesselam i drugi poslanici Ibrahim alejselatu vesselam, Ismail i tako redom. Dakle, a samom prilikom da osoba se nađe na prostoru na kojim su koračali poslanici koji su spomenuti i mnogi drugi koji nisu, jeste posebna privilegija i posebna čast za čovjeka i zato se hadžije i nazivaju gosti uzvišenog gospodara. Oni su Allahovi dželešanuhu gosti. Danas je popularno da budu ljudi gosti ovoga ili onoga ili ne znam ti koga, ali oni koji otputuju da obave hadž, oni su Allahovi dželešanuhu gosti. Njih je Allah dželešanuhu pozvao
u goste i oni su mu se odazvali. Dakle, također još druge poruke i lekcije hadža. Dakle, činjenica da se obavljaju obredi poput tavafa, obilaženja oko Kjabe, saja između Safe i Merve, obilaženja dakle Safe i Merve, boravka na Arefatu, bacanju kamenčića na Mini, sve su to lekcije koje su iz života i važne za nas, za naš život. Dakle, one govore o iskušenjima kroz koje su prolazili sami Božji poslanici, dakle od Ibrahima alejselatu vesselam preko Muhameda alejselatu vesselama, koji su upravo tu tražili snagu, odnosno pomoć uzvišenog Allaha dželešanuhu, a i pokazali da u iskušenjima i problemima se ne može sjediti skrštenih ruku. Dakle, Ibrahim alejselatu vesselam je ostavio svoga sina i svoju suprugu na tom prostoru i oni nisu čekali da Allah dželešanuhu spusti vodu ili hranu pa da oni budu zadovoljeni tom potrebom. Ne, nego je majka Ismaila alejselatu vesselama hodala između Safe i Merve, odnosno između dva brežuljka, trčala, tražila vodu kako bi napojila svoje novorođeno dijete. Dakle, pokazala je da je potreban trud na ovome svijetu. I to je poruka svima nama, da kada naiđemo na probleme, ne možemo sjediti i čekati, već moramo trčati, tražiti. Nije dovoljno jednom, nije dovoljno dva put, nije dovoljno tri put. Sedam puta je Hazreti Hadžera prešla prostor između Safe i Merve, da bi na taj način, dakle, mi imali lekciju u našim životima da moramo biti uporni. Dakle, ne uspiješ jednom, probaj još jednom, pa probaj još jednom, pa probaj sedam puta, pa probaj deset puta ako je to potrebno, sve dok ne uspiješ. Pa tek kada ne možeš više, kada bukvalno izgubiš snagu, kada čekaš, nemoj ni tada gubiti nadu. Jer kao što se desilo u ovom slučaju, dakle, ona je tražila i kada je izgubila snagu, više nije mogla, tada je došla Allahova dželešanuhu pomoć. I to je velika poruka hadža. Dakle, ljudi su u svome životu, u svojim problemima, u svojim iskušenjima vrlo lahko padnu u očaj, nisu strpljivi. A vidimo da nagrada i Allahova dželešanuhu pomoć dolazi tek onda kao kruna i kao nagrada za strpljivost. Isto tako i sa Arefatom. Dakle, ako neko hoće da bude oprošten od grijeha, a htio bi da uživa u, ne znam, ti skupocijenim hotelima Meke ili Medine sa klima uređajima i tako redom, a da ne osjeti prašinu, da ne osjeti znoj i tako dalje, sve te gobe dunjalučke, on se vara. Dakle, onaj koji krene sa tom namjerom nije krenuo sa ispravnim nijetom. Dakle, na Arefatu se testira vrhunac naše spremnosti i snage i strpljivosti kojeg smo dužni uložiti na Allahom dželešanuhu putu. Isto tako i na Mini, kada se kamenuju, odnosno simbolično kamenuje šeitan, odnosno odbija od nas, traži Allahova dželešanuhu zaštita. Sve su to stvari, sve su to lekcije koje mi ili koje ljudi kroz obavljanje hadža trebaju naučiti. I još jedna, rekao bih, vrlo važna ili da ne kažem najvažnija, jeste poruka ihrama koje ljudi oblače u toku obavljanja hadža. Dakle, nemate ni džepova, nemate ni skupocenih torbi, niti nakita, niti bilo čega. Prosto ste u ihramima, dakle, dva čaršafa, govorimo o muškarcima, a i kod žena je odjeća što je moguće, dakle, prostija koja pokriva potrebni dio tijela. Dakle, dva čaršafa koji su bijeli i koji poručuju čovjeku svakome da nema kod Allaha dželešanuhu tih razlika koje važe na dunjaluku, po kojima se ljudi raspoznaju ko je u kakvom odijelu i tako dalje. Kad je Allah dželešanuhu u pitanju, to je najveća, to je parametar po kojima se Allah dželešanuhu posmatra. Dakle, svi smo jednaki, među nama nema nikakvih prednosti, onaj koji je u skupocijenijem odijelu odnosu na onoga drugoga, koji ima bolje cipele ili pantalone od nekoga drugoga ili ne znam ti torbu, Allah dželešanuhu posmatra naša dijela, posmatra naša srca i upravo mi takvi i stajemo pred Allahom dželešanuhu bez ikakvih dunjalučkih ukrasa, samo sa svojim dušama, sa svojim srcima, sa svojim dijelima, dižemo ruke prema njemu uzvišenom i tražimo oprost za ono što smo činili prije hadža. Allah dželešanuhu iskrenu dovu ne odbija, on je kabuli i ako Bog da, inša Allah, rezultat toga bude ono što nas poslanik alejselatu vesselam upoznaje u hadisu, potpuni oprost od grijeha, osoba se vraća čista od grijeha, ali je dužna nastaviti onako kako je naučila na hadžu u lekcijama saje između Safe i Merve, tavafa oko Kjabe, dakle sedam puta,
gdje vi ne možete birati, hoćete li učestvovati, hoćete li ga obaviti kad vi hoćete, da ne ulazite, da ne izlažete sebe opasnosti, gužvi i tako dalje. Ne, morate ući u gužvu tavafa, morate ući u gužvu saje između Safe i Merve, morate isto tako na Arefatu podnijeti žestinu arefatskog sunca i tako redom prašinu i Muzdelife i Mine, a to nam poručuje da i u našem životu, kada se vratimo u svojim kućama, kada budemo nastavili svoj život u svojoj zajednici, isto tako moramo biti uporni, da ne smijemo odustajati, da se moramo boriti, kao što se borio Ibrahim alejselatu vesselam, dakle on je paradigma ili simbolika jednog buntovnika svog vremena koji je ustao protiv kumira, protiv zablude koja je bila personificirana kroz ljude koji su tada vodili taj prostor u kojima je imao udjela i njegov rođeni otac, ali je on ustao protiv toga, borio se i zaslužio epitet Allahovog dželešanuhu prijatelja, odnosno Halilu Rahman. E to su dakle pravi hadžije. Oni koji osjete potrebu da obave hadž zato što ispunjavaju uslove, odazovu se svome gospodaru, obave propise hadža, nauče lekcije hadža i kada se vrate u svoju zajednicu, onda pokazuju da su u pravom smislu riječi hadžije, ne oni koji su negdje na vrhu sofre ili ne znam ti prostora gdje se sjedi, koji žude za tim ili boluju da ih neko oslovi sa riječ hadžija, epitetom hadžija, sa spremnošću čak i da se zamjere onima koji to ne čine, nisu to prave potvrde. Hadža prave potvrde su u djelu, dakle da kada dođeš, pokažeš da si spreman ustati protiv onih koji tlače tvoj narod, koji pozivaju zabludi, koji uništavaju tvoju zajednicu, tvoju vjeru, da si spreman tražiti rješenja, da si spreman biti uporan u tome, pokušavati jednom, dva put, tri put, pet put, sto puta ako je potrebno, sve dok postoji snaga i ne gubiti nadu u Allaha Đelešanuhu, već neprestano moliti Allaha Đelešanuhu i tražiti pomoć i kada ostanemo bez snage, tada će Allahova Đelešanuhu pomoć doći. Dakle, to su velike lekcije hadža i ja bih želio da ljudi na taj način posmatraju hadž i na taj način razumiju i doživljavaju hadž. Hadž nije to da ljudi sakupe koliko je nebitno je 3 ili više hiljade eura, plate kartu i odu tamo prosto i od hadža jedino ili glavno što zapamte jeste, kako kažu, ono hurma, surma, burma, dakle da kupi malo hurmi, malo surmi, ne znam ti šta još od tih rekvizita, da to podijele i da sve je u tome. Dakle, nije hadž samo u tome, jeste to nešto što je, eto, sastavni dio naše tradicije, da se donesu određeni pokloni i hedije ljudima koji nas isprate, koji nas dočekaju, da to bude na neki način simbol, a i podsticaj tim ljudima da i oni obave hadž kao što smo ga mi obavili oni koji ga obavljaju, ali prije svega ono kroz što svaki od nas ili svaki od hadžija treba pokazati svoj hadž, jesu njegova djela, jeste njegova uloga u zajednici, jeste da dostojanstveno predstavlja ono što je zaslužio, a to je epitet Allahovog dželešanuhu gosta i to su pravi hadžije koji zaslužuju da budu i u vrh sobe i na prvom mjestu na sofi ili ne znam ti u ihtibaru međusobno, odnosno poštovanju i takvi hadžije nikada neće biti omalovaženi. Allah dželešanuhu će takve sa iskrenim nijetom uvijek štititi od bilo kakvih ponižavanja jer Allah Želešanu kada hoće da nekoga ponizi zbog onoga što čini zbog njegovih grijeha, ne čini to direktno, već čini preko ljudi. Kada Allah Želešanu hoće nekoga da zaštiti, onda ga on zaštiti i preko ljudi. Dakle, ne dozvoljava da ga ljudi na bilo koji način ponize, odnosno dovedu u neprijatnu situaciju da osjeća nelagodnost ili gorčinu. Profesore Plojeviću, puno je poruka hadža, ali šta biste na samom kraju i poručili našim gledalcima? Naravno, mi smo samo odškrinuli vrata ove teme. Ja iskreno bih želio da se i nastavi govor o ovoj temi, da vi kao televizija prosto u jednom serijalu na ovu temu sa raznim našim dakle, učenjacima sa ovoga prostora govorite, kako bi ljudi dočarali i shvatili sve ljepote i poruke hadža. Ono što bih ja želio ovom prilikom kazati da zaista imao sam priliku hadž obaviti kao prilično mlada osoba, mlad čovjek i ono što sam tada osjetio, dakle u svom prvom obavljanju hadža, iako sam bio vrlo, da kažem, po godinama mlad, je osjećaj koji prosto nisam više mogao osjetiti. Iz tog razloga ja, dakle, poručujem, podstičem mlade ljude da se odluče na taj korak da obave hadž. Dakle, nemoj da se hadž posmatra na način
E sad, ako odem na hađ, ja neću moći, ne znam ti, sjest u ovaj kafić, neću moći ovo ili ono. Sve to što ne možeš poslije hađa, ne možeš ni prije hađa. Ako smo pravi muslimani, iskreni, ako se bojimo Allaha Dželešanu, ono što ne smijemo poslije hađa, ono je isto i prije hađa. Zašto, kažem, poručujem mladim ljudima? Iz razloga tog što je hađ, a to sam lično osjetio, jedna velika energija koja vas stalno gura, potiska da idete naprijed, kada vam nestane snage, ona vam je izvor snage, izvor energije. Jer, kao što sam spomenuo, biti na tom prostoru, na kraju osjetiti zahvalnost Allahu Dželešanu zbog toga što je počastio, dao mogućnost da mu se odazovete i budete, tu je nešto što šta god da vam se desi u životu, ne smijete zaboraviti tu počast koju Allah Dželešanu je ukazao čovjeku. Isto tako, ljudi nekada izbjegavaju obaviti hađ zato što kažu puno je to para, teško se to danas u ovom vaktu može obezbijediti. Poslanik Ali Salatu Veselam nas uči da je hađ i umra kao propisi način da se ljudi zaštite siromaštva. Dakle, kaže se u jednom hadisu da hađ i umra odstranjuju, odnosno udaljavaju siromaštvo od osobe kao što vatra uklanja arđusa sa željeza. Prema tome, oni koji hoće da se zaštite, koji se boje siromaštva i koji se boje da će izgubiti svoje imetke, najbolji način jeste da ih ulože na Allahom Dželešanu u putu. Dakle, onaj ko je dao zekijat nema šta bolje od načina da zaštiti svoj imetak pored zekijata kojeg je izdvojio, jeste i da obavi hađ, da se odazove Allahu Dželešanu i pokaže svoju spremnost, ličnu, individualnu, da je spreman žrtvovati od tog svog imetka, po znacima navoda svog, kojeg mu je Allah Dželešanuhu darovao, odnosno dao i svoje milosti na Allahom Dželešanuhu putu. I zaista su to velike stvari, to su stvari koje želim ovom prilikom da kažem ljudima, da sugerišem, da imaju to na umu. Dakle, nemoj da to bude prepreka, ni starostna dob, dakle, mladost, niti strah od siromaštva. Niko neće osiromaštiti od hađa, naprotiv, osoba će se zaštititi i Allah Dželešanuhu će zaslužiti blagoslov Allaha Dželešanuhu i to je način da Allah Dželešanuhu uveća imovinu te osobe. Isto tako, starije osobe koje su u godinama, koje nisu bile u mogućnosti obaviti hađ ranije, i one danas imaju itekako puno olakšica da mogu hađ obaviti, jer poznato je da određeni obredi hađa dozvoljavaju da se umjesto njih obavi, kao što je bacanje kamenčića. Kada se govori o tavafu i saju, postoji mogućnost da se uz pomoć drugih osoba lice preveze na tom prostoru potreban broj puta. Tako da prosto danas skoro i da nema osobe koja nije u mogućnosti, ako ima novca, obaviti hađ zbog svih olakšanja koja postoje. Oni koji su iznemogli, koji su bolesni ili oni koji su preselili, a ostavili su iza sebe mogućnost, odnosno kapital iz kojeg se može obaviti hađ za te osobe, dakle, najbolje je da nađu nekoga iz najuže porodice, od članova porodice te osobe ili stručnu osobu koja je već obavila hađ, da se u njeno ime obavi hađ, jer na taj način osoba izmiruje dug prema Allahu Dželešanu, a poznato je da kada osoba, kako kaže poslanik alejhi selam, preseli sa ovoga svijeta, duša njena je zatočena u grobu zbog njenog duga. Dakle, dugovi mogu biti i prema ljudima, dugovi mogu biti i prema Allahu Dželešanu, sve dok se ti dugovi ne izmire. Dakle, najbolji način da nasljednik jedne osobe koja je preselila sa ovoga svijeta i ostavila određeni imetak da se oduži tom svom članu porodice, roditelju ili bilo kome, jeste da u ime te osobe obavi hađ, ako je u mogućnosti lično, ako ne, da nađe nekoga ko će to učiniti, kako bi dug prema Allahu Dželešanuhu bio zadovoljen i kako bi ta osoba imala mogućnost na Allahu, odnosno pravo na Allahu Dželešanuhu milost i oprost koju daje onima koji su njegovi iskreni robovi i koji su izvršili sve propise koji su potrebni, uključujući i hađ. Profesore, hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i bili gost u večerašnjoj emisiji. Da vas Allah nagradi. Hvala i vama za prilici koju ste nam dali. Poštovani gledalci, bio je to potpredsjednik Mešijata islamske zajednice u Srbiji. Čuli ste, hađa preko Mešijata islamske zajednice će ove godine biti. Upis je počeo, pa požurite da i vi budete gost uzvišenom Allahu Dželešanom. Do sljedećeg viđenja. Eselamu alaikum i svako dobro.